Da je zagađenje nepovoljno utiče na zdravlje ljudi potvrđuje i činjenica da se u zimskom periodu zbog veće koncentracije štetnih čestica i gasova u vazduhu ljekarima obraća povećan broj pacijenata sa smetnjama vezanim za respiratorni i kardiovaskularni sistem. Naročito je povećan broj akutnih infekcija gornjih i donjih dijelova respiratornog sistema. Dugoročan boravak u sredinama sa visokim nivoom aerozagađenja je važan faktor rizika za oboljevanje od hroničnih respiratornih i kardiovaskularnih bolesti. Istraživanja su pokazala da gradskim sredinama u kojima građani udišu veće količine štetnih gasove čestica, više i oboljevaju od hroničnih obstruktivnih plućnih bolesti, kao što je bronhitis, asma, emfizem, navode iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Zdravstvene preporuke za zaštitu zdravlja građana u situacijama kada su povećane koncentracije zagađajućih materija u vazduhu iznad preporučenih normi s ciljem sprečavanja akutnih i hroničnih bolesti koje nastaju kao posljedica aerozagađenja su smanjiti boravak na otvorenom, naročito jutarnjim i večernjim satima, sve do pojave padavina ili jakog vjetra koji će omogućiti bolji kvalitet zraka. Pri boravku na otvorenom koristiti zaštitu u vidu zaštitnih maski ili priručnih sredstava. Hronični bolesnici, starije osobe, mala djeca i trudnice ne trebaju boraviti u zadimljenim prostorijama. Njima se preporučuje da što više vremena provode u sredinama sa niskim nivom zagađenja. Ne preporučuju se vježbe i trčanje na otvorenom jer se na taj način zbog dubokog disanja veće količine zračnih polutanata unose u pluća. Potrebno je smanjiti konzumiranje cigareta u zatvorenim prostorijama i korištenje čvrstog goriva, pogotovo uglja koji ima loš kvalitet. Neophodno je smanjiti i korištenje privatnih automobila te koristiti sredstva javnog gradskog prijevoza. Vlasnicima individualnih ložišta se zabranjuje u kotlovnicama spaljivanje smeća, guma, plastike i slično.